Vranjsko pozorište Bora Stanković u okviru manifestacije Dečije kulturno leto u Vranjskoj banji odigralo je predstavu Tri praseta. Mališani su uživali u programu koji je raznovrstan i prilagođen deci različitog uzrasta. Danas je na programu Dečija pozorišna predstava Tri praseta koju izvodi pozorište iz Vranja. Na opšte zadovoljstvo sve dece iz Vranjske banje imaće priliku da učestvuju u jednoj lepoj priredbi, lepoj manifestaciji, kao i do sad što je bilo. Organizator celokupne ove manifestacije Dečije kulturno leto je gradska opština Vranjska banja. Ovo je već postala tradicionalna manifestacija, a cilj je da se deca druže i da mogu i u Vranjskoj banji da pogledaju dečije predstave i da se bave aktivnostima koje su prilagođene deci. U okviru manifestacije Dečije kulturno leto 2019. sljedeća aktivnost je šahovski turnir za decu.